Poštovani gledaoci, pratite vesti. Srbija je opredeljena za poštovanje normi međunarodnog javnog prava, što podrazumeva i uvažavanje teritorijalnog integriteta Ukrajine i drugih međunarodno priznatih država, rekao je danas predsednik Srbije Aleksandar Vučić u razgovoru s ambasadorom Ukrajine Aleksandrom Aleksandrovićem. Vučić je ukrajinskog ambasadora upoznao i sa stavovima vlade Srbije i Saveta za nacionalnu bezbednost, saopštila je pres-služba predsednika. Vučić je izrazio spremnost Srbije za pružanje svake vrste humanitarne pomoći u ugroženom stanovništvu Ukrajine. Borbe ruskih i ukrajinskih snaga traju 9 dana. Požar kod nuklearne elektrane Zaporožje, najveće u Evropi, je ugašen, objavile su ukrajinske vlasti i dodale da su ruske snage zauzele elektranu. Gazprom je saopštio da se ruski gaz preko Ukrajine u Evropu isporučuje normalno. Ruski predsednik Vladimir Putin je pozvao susede da ne dižu tenzije, jer kako je istakao, Moskva prema njima nema loše namere. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg izjavio je da NATO nije deo konflikta i da ne traži rat sa Rusijom. Država je obezbedila dovoljno svih naftnih derivata i ne postoji apsolutno nikakva potreba da građani prave gužve na benzinskim pumpama kao i da prave zalihe goriva, izjavio je danas za Tanjug pomoćnik ministarke rudarstva i energetike za naftu i gas Raša Kojčić. Nema nikakvih restrikcija u snabdevanju derivatima, iako je neka kompanija uvela ograničenja u isporuci, to je zaista nedopustivo. Mi ćemo tražiti da u skladu sa uredbom vlade Tržišna inspekcija to proveri, rekao je Kojčić. Snabdevenost lanca benzinskih stanica kompanije NIS je redovna. Rafinerija nafte Pančevo radi u normalnom režimu rada i na tržište isporučuje sve neophodne naftne derivate bez ikakvog zastoja, saopštio je danas NIS. Epidemiolozi upozoravaju da pandemija nije gotova, te da nema mesta opuštanju. Ističu da treba nastaviti sa vakcinacijom. Epidemiolog Predrag Kon rekao je za RTS da se nalazimo u fazi opadanja aktivnosti koronavirusa, ali da je epidemijska situacija i dalje nesigurna. Upozorio je da onaj ko je preležao omikron soj koronavirusa može da dobije i omikron stealth soj i da nevakcinisani i oni sa pridruženim bolestima mogu da završe tragediju. Tim za škole doneo je odluku da će i od ponedeljka 7. marta u svim osnovnim i srednjim školama u Srbiji učenici nastavu pohađati neposredno, odnosno po prvom modelu, saopštilo je Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Svaka peta osoba u Srbiji je gojazna, a svaka treća na pragu gojaznosti, što znači da je polovina stanovništva prekomerno uhranjena. To su podaci istraživanja koje je neposredno pred pandemiju koronavirusa sproveo Republički zavod za statistiku u saradnji sa Institutom za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut. Povodom Svetskog dana gojaznosti, Ministarstvo zdravlja upozorava da, prema procenama stručnjaka, gojaznost smanjuje životni vek u prosjeku od 6 do 7 godina, a da je svaki drugi smrtni ishod u Srbiji povezan sa prekomernim viškom kilograma. U toku je orezivanje drvoreda između Nove Pazove i Batajnice, zbog čega se saobraćaj odvija usporeno jednom trakom uz naizmenično propuštanje. Radovi se izvode zbog bezbednosti prolaznika, jer su mnoga stabla stara, oštećena i preti opasnost da se polome. Ovo je put od državnog značaja u nadležnosti javnog preduzeća Putevi Srbije. Trenutno se radi desna strana prema Batajnici u delu oko Batajničkog aerodroma, a nakon toga će se preći na deonicu od Nove Pazove ka Staroj Pazovi i ukupna deonica na kojoj treba urediti drvored je u dužini od 6,5 km. Radovi su obeleženi adekvatnom saobraćajnom signalizacijom i opremom i bez obzira na to što se saobraćaj odvija uz naizmenično propuštanje, nema dužih zadržavanja. Humanitarne akcije za prikupljanje sredstava za lečenje Stefana Subotića iz Belegiša se nastavljaju. I posle 5 godina Stefan se hrabro bori sa limfoblastnom leukemijom uz podršku brojnih humanih ljudi. Nakon uspele terapije kart ćelijama, Stefan je vraćen iz nemačkog Kila u bolnicu u Flesburgu i čeka buđenje koštane srži. Sutra biće održan koncert orkestra Tamburica Pazova sa prijateljima pod nazivom Svi za Stefana. Osim muzičara,
muzičara nedavno osnovanog orkestra nastupit će i novoformirana ženska pevačka grupa. Koncert Svi za Stefana počeće u 19 časova u Staropazovačkoj pozorišnoj sali, a cena ulaznice je 250 dinara. Prema najavama iz EPS-a, u ponedeljak 7. marta u Staroj Pazovi od 8.30 do 11 časova bez struje će ostati ulice Janka Kralja, ulica Jovana Popovića od ulice Janka Kralja do kraja ulice. Zatim također u Staroj Pazovi od 8.30 do 9 časova bez struje će ostati ulica Masarikova od Šafarikove do kraja ulice, zatim ulica Šafarikova od broja 135 i 122 do Masarikove, ulica Đure Domo od broja 105 i 110 do kraja ulice, ulica Baštovanska od broja 1 i 2 do broja 13 i 22. Od 11.30 do 13.30 također u Staroj Pazovi bez struje ostaju ulica Masarikova od Novosadske do Šafarikove i ulica Šafarikova od ulice Masarikove pa do kraja. Staropazovčanin Zoran Radovanović nedavno se vratio iz Italije sa internacionalnog kursa za sudije koji je organizovala Evropska odbojkaška federacija, gde je u gradu Kaurle stekao sertifikat internacionalnog odbojkaškog sudije. Radovanović je već 20 godina odbojkaški arbitar, a poslednjih 10 sudi utakmice Superlige Srbije i za žene i za muškarce. Olimpijske igre su krajnji cilj u karijeri ovog internacionalnog sudije, a prvo zvanično delegiranje koje očekuje Radovanovića su kvalifikacije za mlađe seniore koje će u maju biti održano u Austriji. Opština Stara Pazova pružila je podršku mladom sudiji na putu sticanja svetskog sudijskog zvanja. Nakon tesne ali bitne pobede košarkaša Dunava i Starih Banovaca nad ekipom Slodesa iz Beograda, Alasi će sutra na svom parketu dočekati ekipu Mladost Maxbet iz Zemuna. Biće ovo duel dva izuzetna tima i nepotrebno je naglašavati koliko je ova utakmica važna za obe ekipe. Podrška sa tribina znači će mladim košarkašima Dunava koji pozivaju sve navijače i prijatelje kluba da još jednom budu šesti igrač sutra u Hali Park od 18 časova. Sutra na severu biće pretežno sunčano vreme. U ostalim krajevima promenljivo oblačno, a posle podne na jugu, jugozapadu sa kišom, na planinama sa snegom. Najniža jutarnja temperatura biće od minus 3 do 0, a najviša dnevna od 5 do 8 stepeni. Za vikend oblačno sa povremenim padavinama. Hvala vam što ste pratili vesti Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naš program.